glasanje amandman Dušana Mikića, prvi amandman prošloga u izlaganju. Ko je za prvi amandman Dušana Mikića? Tri za, protiv, nema uzdržanih, nema postupnika, da amandman nije prihvaćen. Drugi amandman Dušana Mikića, stavljam na glasanje. Ko je za? Tri za, uzdržani, protiv, nema, konstatujem da amandman nije prihvaćen. Treći amandman Dušana Mikića, stavljam na glasanje. Ko je za? Tri za, protiv, nema, uzdržani, nema, konstatujem da amandman nije prihvaćen. Četvrti amandman Dušana Mikića, stavljam na glasanje. Ko je za? Tri za, protiv, nema podržanih, nema konstatujem da amandman Dušana Mikića nije prihvaćen. Stavljam na glasanje odluku o budžetu za 2019. godinu sa konstatacijom veća za tehničku grešku na početku. Ko je za? Usvojili budžet za 2019. godinu.